Ove godine ćemo obeležiti po kalendaru značajnih datuma Subnora opštine Šid. Obeležit ćemo dan pobjede 9. maj, 9. maja u subotu, samo što će ovog puta manifestacija imati drugačiji karakter. To smo do sad radili svečanom sednicom, zatim polaganjem venaca na spomen groblju kod Petokrake. Ove godine ćemo obeležiti samo polaganjem venaca, međutim, kao i svake godine što radimo u saradnji sa Srpsko-ruskim prijateljstvom, Srpsko-rusko prijateljstvo i ove godine imalo konkurs, literarni radovi su najbolje birani, konkurs Svet bez rata, i oni su odabrali radovi koji će biti proglašeni taj dan, najbolji radovi, tim učenicima bit će naknadno uručene nagrade, međutim bit će pročitane taj dan koji su literarni radovi najbolji. Mi ćemo u subotu 9. maja položiti u 10.30 vence na spomen groblju kod Petokrake, mi lokalna samouprava Skupštine opštine Šid.